Ruski predsjednik Vladimir Putin uvijek je izuzetno oprezan kada je riječ o odgovoru na akcije Zapada, mada ruski stručnjaci raspravljaju i o oštrim opcijama, rekao je pres sekretar ruskog predsjednika Dmitri Peskov televiziji Rusija 24. Imamo dovoljno stručnjaka, veoma autoritativnih, koji veoma aktivno diskutuju o ovoj temi. Mislim da je to za sada dovoljno, odgovorio je predstavnik Kremlja na pitanje da li je vrijeme da se na zvaničnom nivou počne diskusija o mogućem odgovoru na agresiju na zapad. Kao primjer, sekretar za štampu šefa države naveo je nedavni intervju sa ekspertom za međunarodne odnose Sergejem Karaganovim, koji je nastavio svoju čuvenu liniju preventivnog nuklearnog udara kako bi se zastrašili potencijalni protivnici Rusije. Imamo dosta takvih mišljenja, ali predsjednik je uvijek izuzetno oprezan sa tim, naglasio je Peskov. Zapadna štampa, kao i na zvaničnom nivou, sve više raspravlja o mogućnosti da se Ukrajini da odobrenje da koristi zapadne projektile dugog dometa koji mogu da dostignu ciljeve duboko na ruskoj teritoriji. Ruski predsjednik Vladimir Putin naglasio je da budući da same ukrajinske snage nisu u stanju da upravljaju tim sistemima, upotreba ovih raketa bi značila direktan sukob Rusije i zemalja NATO-a. Karaganov, poznat po svom prijedlogu da se eskalacija dovede u prednuklearnu fazu kako bi se otreznile elite na zapadu, podsjetio je da bi udar duboko u Rusiju mogli da izazovu uzvratne napade na teritorije evropskih zemalja NATO-a.